Univerzitetsko klinički centar Republike Srpske nastavlja sa unapređenjem. Nakon odlaska doktora u Njemačku i usavršavanja tehnike, ova zdravstvena ustanova kupila je savremeni aparat koji košta oko 200.000 konvertibilnih maraka, a klinika za maksilofacijalnu hirurgiju UKC i specijalista viscelarne hirurgije iz bolnice Marta Marija iz Nirnberga, Gavro Vlajić, upravo su sa ovim aparatom izveli dvije operacije štitne žlijezde. To je neurostimulator za stimulaciju nerva glasnih žica i tako da smo iskoristili ovu priliku sad da jedna od prvih operacija sa neuromonitoringom tog nerva izvedemo danas. Prvu operaciju smo sve već izveli, sve funkcioniše, aparati su identični kao u našoj klinici, tako da ćemo, evo sad u narednih minuta počinjemo i drugu operaciju i nadam se da će kolege onda nastaviti to dalje da koriste taj aparat. Prioritet rukovodstva UKC Republike Srpske jeste edukacija medicinskog kadra i saradnja sa stručnjacima svjetskog glasa, kaže generalni direktor UKC Vlado Đajić. Poslali smo ljekare u Njemačku, radili su zajedno sa kolegom, usavršili tehniku, kupili smo aparat koji je koštao oko 200.000 maraka, nije jeftin, ali je savremen i najbolji. I danas smo došli da zajedno s kolegom iz Njemačke naši ljekari izvrše prvu operaciju koja je prošla uspješno. To je dokaz kako treba da radi se i nastavit ćemo tako da unapređujemo Univerzitetski klinički centar Republike Srpske. I doktor Dragan Pančić iz Klinike za maksilofacijalnu hirurgiju kaže cilj rukovodstva UKC jeste međunarodna saradnja. Došli smo na ideju da jedan aparat koji smo vidjeli na evropskim scenama kupimo i da ga imamo u našim operacionim salama. To smo i uradili. Sa tim ciljem prije 3 mjeseca posjetili smo univerzitetsku bolnicu u Erlangenu i u Marta Mariju u Nirnbergu i tamo smo sa kolegom Vlajićem sproveli nekoliko operacija te smo pozvali kolegu koji je danas došao kod nas te smo kod nas u našim operacionim salama izveli 2 komplikovane operacije. Saradnja UKC i doktora iz Njemačke počela je već u aprilu na 7-dnevnoj edukaciji u tamošnjoj klinici, gdje su izveli niz operacija štitne žlijezde.